Profesoru doktoru Dejanu Antiću, istoričaru iz Vranja, je prema odluci Skupštine opštine Bojnik dodeljeno najviše opštinsko priznanje kao znak zahvalnosti za nemerljiv doprinos promociji opštine Bojnik i njene istorije, te aktivnog rada na očuvanju kulturno-istorijskog nasleđa Juga Srbije. Profesor dr. Dejan Antić nalazio se na čelu ekspertske radne grupe koja je izradila predlog ustanovljenja novog datuma Dana opštine Bojnik. Na predlog stručnog tima koji je predvodio profesor Antić, Skupština opštine Bojnik prihvatila je dan oslobođenja Pustorečkog kraja u Prvom svetskom ratu, 7. oktobar, za Dan opštine. Budimo ponosni na naše pretke, budimo ponosni na sve ono što se danas radi, na ova nova ulaganja i na ovo novo uzdizanje opštine Bojnik. I budimo složni, to je nešto što je srpskom narodu uvek manjkalo i falilo. Sabornost i jedinstvo su preduslov srpskog uspeha. Danas u ovim teškim vremenima ekonomske krize i raznih pandemija neophodno je da budemo složni kao narod, da nekad i zaboravimo na ideološke podele, da se setimo da su naši preci u teškim trenucima rame uz rame ginuli i branili svoju otadžbinu. Dragi prijatelji, zahvaljujem se u ime nagrađenih dobitnika oktobarske nagrade, svim građanima Bojnika i Puste Reke čestitam dan oslobođenja Bojnika u Prvom svetskom ratu i čestitam dan opštine sa željom da se Bojnik i dalje razvija i da sve ono što radite i vi i vaše opštinsko rukovodstvo bude u slavu i čast predaka, a na ponos potomaka. U svojoj dosadašnjoj naučnoj karijeri profesor Antić se bavio pitanjem stradanja civilnog stanovništva Srbije u Prvom svetskom ratu. Detaljnu pažnju u istraživačkom radu posvetio je razotkrivanju, analizi i posljedicama okupacionog terora na jugu centralne Srbije od 1915. do 1918. sa akcentom na delovanje bugarskih okupacionih trupa na tlu Pustorečkog, Jablaničkog, Vranjskog i Topličkog kraja.